nastavku govorimo o japanskoj borilačkoj vještini Aikidu. Sa nama je predsjednik Crnogorskog Aikido saveza Predrag Burić. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Hvala na pozivu da gostujemo u vašoj emisiji. Pa evo da nam malo približite kakva je vještina u pitanju i koje su neke specifičnosti i razlike u odnosu na druge sportove. Aikido je borilačka vještina porijeklom iz Japana koja je koncipirana kao samoodbrana. Aikido je zamišljen kao odbrana od neprovociranih napada. Ne postoji napad u Aikidovu. Sve tehnike koje su sastavljene od poluga, zahvata i bacanja tako su osmišljene da se mogu koristiti samo u odbrani. Zašto u Aikidu ne postoje takmičenja? U Aikidovu ne postoje takmičenja prije svega zbog samog tehničkog aspekta Aikidoa. Te tehnike su prilično opasne kada bi se izvodile u slobodnoj borbi. Ne postoji sistem pravila koji bi mogao da reguliše tako nešto. Ako bi se to uradilo, došlo bi do reduciranja vještine, uklanjanja nekih tehnika koje se smatraju opasnim, to je veći dio njih, i onda Aikido ne bi ličio na sebe. To je samo tehnički aspekt. Međutim, postoji i neka druga strana. U nekim sportovima postoje takmičenja, u nekim ne postoje. Većini postoje. Međutim, u Aikidovu po statutu Internacionalne Aikido federacije jasno se kaže da će Internacionalna Aikido federacija zaštititi duh Aikidoa tako što će naročito zabraniti sve vidove Aikido prakse koje imaju takmičarski karakter. To je zbog toga što i sam osnivač Aikidoa, Morihei Ueshiba, je uvijek tvrdio da su takmičenja antagonizam i da nije cilj Aikidoa pobjeda na nekom lokalnom takmičenju, nego razvoj cjelokupne ličnosti. Da. Evo i gledamo kadrove. Šta je neophodno od opreme? Zanimljivi su ovi kostimi. Kakve rekvizite koristite? Kada koristite mač, kada ne? U Aikidovu se koriste kimona, kao i u judu i u karateu. Malo deblji kimono, jači, kao onaj u judu, bijele boje isključivo. Majstori, odnosno oni koji su dostigli zvanje crnog pojasa, određenog zvanja, nose hakame, to su ove suknje pantalone, crne boje. Po tome je ovako prepoznatljiv kao po nekoj uniformi za vježbanje. Oružje je sastavni dio učenja Aikidoa, pogotovo na nekom većem nivou, jer sve tehnike koje se koriste u Aikidovu proizašle su iz tehnika sa oružjem u prošlosti, pogotovo iz tehnika u borbi sa mačem. Kakav je istorijat ove vještine u Crnoj Gori? Koliko dugo postoji? U Crnoj Gori Aikido postoji skoro četvrt vijeka. Od 1995. godine osnivanjem prvog crnogorskog Aikido kluba, Aikido klub Podgorica. Kasnije je osnovan Crnogorski Aikido savez. Trenutno su u Podgorici aktivne 4 sale u kojima se vježba Aikido. Postoji jedna u Kotoru, jedna u Tivtu. Postoji klubovi, nažalost, koji su neaktivni. Postoji oni koji su baš proaktivni i održavaju ovaj savez godinama i ta energija se između nas smjenjuje. Aikido je nedavno, odnosno 1. decembra prošle godine, dobio od Hombu-dođa u Tokiju, to je znači svjetski centar gdje je Aikido nastao i koji se stara o njegovom razvoju, sertifikat o prepoznavanju. To je najveći sertifikat koji jedna Aikido organizacija može da dobije. Sa njom se Crnogorski Aikido savez prepoznaje kao organizacija koja širi i razvija Aikido u duhu onakvom kakav je osmislio Morihei Ueshiba, osnivač, na teritoriji Crne Gore. Da, vidjet ćemo kasnije kako izgleda taj sertifikat. Kome je namijenjena ova vještina? Da li postoje neka ograničenja? Ne postoje ograničenja. Vještinu mogu da vježbaju svi od 7 do 77, što bi se reklo. Nema ograničenja što se tiče pola. Sva zvanja u Aikidovu su jednaka, znači ne postoji razlika između muškog i ženskog dijela vježbanja.
Znači, nivo koji se zahtijeva i za jedni i druge je potpuno isti. Znači, široka populacija može da vježba aikido. Sad, Savez se prijavio i na konkurs za sufinanciranje sportskih subjekata koji je raspisalo Ministarstvo sporta. Međutim, vaš projekat je odbijen. Zbog čega? Veoma neprijatno iznenađenje za nas i za sve poklonike aikidoa. Naš projekat je odbijen sa obrazloženjem da nismo naveli takmičenja za narednu godinu, tekuću godinu. Mi smo napravili jedan dopis ministarstvu, tražili da preispita odluku uz ovo objašnjenje da u aikidovu nema takmičenja. Međutim, odgovor je stigao isti. Nema razumijevanja za jednu specifičnu sportsku granu u kojoj takmičenja nema. Ima i drugih sportskih grana u kojim takmičenja nema, nije aikido jedini. Da ne pominjem sada. Ministarstvo se pozvalo na zakon 58 o sportu u kome jeste definisano u jednom dijelu u tom članu zakona da je Sportski savez dužan da organizuje takmičenja. Međutim, kao što sam već rekao, takmičenja u aikidovu ne postoje. Ako bi čitali zakon do kraja, već član 59 kaže da je Nacionalni sportski savez dužan da poštuje pravila Međunarodne sportske organizacije, to je Internacionalna aikido federacija. Već sam rekao da po njenom statutu takmičenja nisu dozvoljena. A isto smatramo da sport nije samo takmičenje. Znači, sport je jedna organizovana fizička i umna aktivnost koja doprinosi ukupnom razvoju ličnosti, znači održavanju, razvoju, unapređenju psihofizičkih sposobnosti. Čak u našem zakonu se navodi i kretanje i igra. Nigdje se u prvom članu zakona gdje se nalazi pomenuta definicija što je sport, eksplicitno ne pominje takmičenje. Da, mora biti takmičenje. Pominje se postizanje vrhunskih sportskih rezultata. Pošto nemamo puno vremena, samo da nam kažete kako je bilo ranije stanje. Da li ste ranije dobijali novac iz budžeta? Jesmo. Ovo stanje je počelo nekoliko godina unazad. Prošle godine smo isto tako bili diskvalifikovani na konkursu. Obrazloženje za naša dva aikido kluba koja su predala programe je bilo da aikido nije priznat sport u Crnoj Gori kao sport, što je bilo šokantno. Klubovi su registrovani u Ministarstvu sporta, Crnogorski aikido savez je također registrovan i jedno neprihvatljivo objašnjenje za nas. Nadamo se da će se to promijeniti. Bićemo tu da pratimo situaciju. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za Boje jutra. Dobro, hvala. Prijatno.